Gledamo već snima, jel? Pa da, to mu je najdraži, kad niko ne zna da snima, onda uvijek neko pizdari provali. Ako ćeš tebi jedan krug, dva, to... To će se potrudit. Pa po mene snikarsku pustu će gremo šenko. Ajde, onazno, svi! Ti ideš na 10 sekundi prednosti imaju Ana Zupan i Vujčićka, vozite. A vi brojite, 1, 2, 3, 4, 5, 5,5, 7, 8, 9, 10. Hold hands together, put your face down the floor.
Hajmo. Maneštra. Dino, maneštra. Oću, hvala. A ima i kost. Bilo je super i nisam mogao. I tako. Super je bilo. Danas mi je baš dobro išlo, da. A i lijepo vrijeme i 15 stupeni. Nema bolje. Šta je bilo? To ko da se namjerno napravio. Vah, ovo je zdravio. Dokaz broj jedan. Snaga koja ubija.